Nakon junske poplave u Ivanjici, najveća oštećenja pretrpele su vodovodna i putna infrastruktura. Javno preduzeće Srbija vode je kroz interventne radove u periodu od jula do septembra izvršilo prvi talas sanacije obala reke Moravice. Za tu investiciju izdvojeno je 8 miliona dinara, a radovi su završeni u gradskom parku i na Lučkoj reci. Na području gradskog parka, znači, izvršili smo sečenje svog rastinja koje je bilo u rečnom koritu, izrađeni su pristupni putevi i deo obale je obezbeđen. Druga tačka na kojoj se radilo jeste Lučka reka, odnosno uliv Lučke reke u reku Moravica. Kao što znate, na tom mestu došlo je do začepljenja i kao posledica svega toga došlo je do naglog porasta Lučke reke i došlo je do velikih oštećenja na toku Lučke reke, tako da su mnoga domaćinstva koja se nalaze i sa leve i sa desne strane obale Lučke reke doživjela su situaciju da su bukvalno delovi dvorišta nestali. Ono što nam sledi jeste da je javno vodoprivredno preduzeće predalo zahtev i čeka se formiranje vlade. Opština Ivanjica bi trebala dobiti iznos u vrednosti od 130 miliona i korito reke Moravice podeljeno je u tri reona. Prvi reon biće potez Milovići do ulaska u grad gradskog groblja i tu su planirane sredstva od 45 miliona i gde moramo definitivno sanirati poziciju gradskog groblja, odnosno oštećenja na gabinonskom zidu koja su nastala. Druga deonica na kojoj će se raditi jeste od gradskog groblja do Lučke reke, tu su planirane sredstva u vrednosti od 45 miliona. Takođe moramo zaštititi obalu i sanirati sva oštećenja koja se desila na datom pravcu. I treća vrednost, odnosno treća deonica na kojoj će se raditi, to je potez od Međurečja do Kumanice. Znači, počev od našeg vodozahvata, odakle svi pijemo vodu, do industrijske zone zaštite mostova. A kao prilog svemu ovome možete vidjeti koliko su značajni ovi radovi, radove koje smo izveli na zaštiti mosta u naselju Crnjevo. Vidjeli ste da smo uspjeli da zaštitimo most i most je nesmetano funkcionisan tokom poplave, jer prosto da te radove nisu izvedeni od strane Srbija vode, pitanje stanje mosta i u samom naselju Crnjevo kako bi se u daljem postupku tokom poplave dešavalo. Iz lokalne samouprave apeluju na građane da pokažu viši stepen ekološke svesti, ne zagađuju obale i samu reku.